Skokovima sa Banja Lučko-gradskog mosta otvoreno je 69. ljeto na Vrbasu. Na takmičenju za najbolju Banja Lučku lastu nastupilo je preko 20 takmičara. Za najljepšu Banja Lučku lastu borili su se mladići iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore. Na obali Vrbasa okupio se veliki broj građana i turista koji su došli da uživaju i bodre hrabre skakače. Banja Lučane čeka još događaja u okviru ove manifestacije. Pored skokova koji su u okviru ljeta na Vrbasu, turistička organizacija grada Banja Luka je za ovu godinu pripremila još tri događaja, a to su ples pod zvijezdama koji će se održati u parku Petar Kočić 17.7. Bioskop na otvorenom, gdje će naši sugrađani i turisti koji borave u našem gradu imati priliku da pogledaju jedan naš domaći film. I završen dio manifestacije je svakako tradicionalna trka dajaka. Ovo je najstarija manifestacija u Banja Luci, koja naredne godine obilježava 7 decenija postojanja. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković kaže da je ponosan jer Banja Luka živi više nego ikad. Grad Banja Luka zajedno sa turističkom organizacijom, prijateljima, partnerima radi na jednom ovakvom događaju koji smo dodatno unaprijedili neke segmente i promijenili. Evo, na primjer, ovdje dodjelu nagrada, besplatna vožnja dajak čamcima i drago mi kada čujem Banja Lučane koji imaju 30-40 ljeta i godina, a još nisu se vozili dajak čamcima, kaže danas sam se prvi put vozio. Banja Lučanin Igor Arsenić izveo je najljepšu Banja Lučku, odnosno Vrbasku lastu tokom skokova sa gradskog mosta u Banja Luci u okviru manifestacije. Miloš Kojić iz Modriče osvojio je drugo, a Aleksandar Aleksić iz Užica treće mjesto. Ove godine smo, kako ja, tako i naš cijeli klub skakača Banja Lučka lasta, obavili sjajne pripreme. Trenirali smo, počeli smo početkom juna. Pripreme smo obavljali na rijeci Suturli i na Visećem mostu u Šeheru. Ovogodišnji pobjednik, pored pehara, dobio je i novčanu nagradu od 700 konvertibilnih maraka, dok su drugoplasirani i trećeplasirani dobili po medalju i novčane nagrade od 500 i 300 konvertibilnih maraka.